Ono što je zakonom i predviđeno da se dešava u ovom periodu godine, to je pravljenje plana rada Okružnog štaba za vanredne situacije za narednu 2018. godinu, analiza pripremljenosti subjekata i svih činilaca za postupanje u predstojećoj sezoni, mislim na zimsku sezonu, dakle analiza pripremljenosti zimskih službi, analiza elektrosnabdevanja, analiza snabdevenosti ogrevnim materijalom, toplana za grejanje i svega drugoga, što je od značaja za funkcionisanje građana u ovom predstojećem periodu.